Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. U celoj Srbiji počela je, kako se to kaže, masovna imunizacija građana protiv virusa COVID-19. Danas je počela i vakcinacija građana u Pirotu. Oko 200 građana koji su se izjasnili da žele da prime kinesku vakcinu danas su primili prvu dozu u jednoj od tri ambulante gde se obavljala vakcinacija, a od sutra će se vakcinacija obavljati na punktovima na zatvorenom bazenu u Pirotu. Za imunizaciju u okrugu Zavod za javno zdravlje Pirot dobio je 1200 doza kineske vakcine. Očekuje se da budu dopremljene i vakcine ostalih proizvođača. O svemu tome u današnjoj emisiji. Govorit ćemo i o radu opšte bolnice Pirot. Prema instrukcijama Ministarstva zdravlja, opšta bolnica Pirot postepeno izlazi iz COVID sistema. Čućete kako se odvija taj proces. Gost kronike je dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice Pirot. Govorit ćemo i o izradi plana razvoja grada Pirota i podsticajima za poljoprivrednike koje izdvaja resorno ministarstvo. Čućete i koje novo pojačanje radničkog i kako se rukometašice pripremaju za nastavak prvenstva Prve lige Istok. To su samo neke od tema, zato vam predlažem da ostanete uz naš program na početku Vesti dana. Počela masovna vakcinacija građana protiv COVID-19 u Pirotu. U toku je izrada plana razvoja grada Pirota. Rukometašice Pirota počele pripreme za nastavak prvenstva. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Vakcinacija građana koji su primili obaveštenje za imunizaciju protiv COVID-19 počela je danas u ambulantama Tijabara i Tigar i u medicini rada u Pirotskoj bolnici. Do 14 sati vakcinisano je 198 osoba iz okruga, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Već od ranog jutra svi građani Pirota koji su dobili obaveštenje, poštujući sve propisane protivepidemijske mere, strpljivo su čekali vakcinaciju protiv COVID-19. Kažu, nije bilo dileme da li primiti vakcinu ili ne. Znamo da je obaveza i da vredi da je vakcinacija, tako da nije bilo dileme nikakve. Kažite mi kada treba da primite drugu dozu? Druga doza za 20 dana, 21 dan treba da se primi. Ima upisano, pa će da zovu telefonom. Pošto smo zatvoreni, ne smemo da izlazimo, uvek se plašimo da se ne zarazimo, jer u godine smo, a imamo i još, pijemo lekovi za pritisak i onda smo gledali da što brže se vakcinišemo. Celokupan proces vakcinacije organizuje nadležno ministarstvo i državni organi, a na lokalnom nivou operativni plan vakcinacije sprovodi Dom zdravlja. Zavod za javno zdravlje Pirot je juče svim domovima zdravlja u okrugu dopremio 1200 doza kineske vakcine za ovaj ciklus vakcinacije. Imamo tri punkta u Domu zdravlja. To je upravo ovaj u opštoj bolnici, to je naša ambulanta opšta bolnica pri službi opšte medicine. Drugi punkt je u ambulanti Tijabara i treći punkt je u ambulanti Tigar. Danas je, za današnji dan je, su republički organi pozvali nešto preko 200 stanovnika Pirota i oni će današnjeg dana biti vakcinisani u našim ambulantama. Ovo što je juče preuzeo Dom zdravlja od Zavoda za javno zdravlje, to su 930 kineskih vakcina. Mi nemamo slobodu u opredeljivanju ovih vakcina prema određenim populacionim grupama, nego vakcinaciju sprovodimo, kao što sam i rekao, na osnovu naloga republičkih organa.
Vakcinacija zdravstvenih radnika Doma zdravlja i opšte bolnice počela je u Pirotu 11. januara. Prve dostupne doze Pfizerove vakcine do sada je primilo 150 medicinskih radnika, kaže za televiziju Pirot dr. Radovan Ilić, direktor Doma zdravlja. Punkt za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu funkcionisaće od 21. januara i bit će centralno mesto za vakcinaciju protiv COVID-a. Kada će biti naredni kontingent i kojih vakcina, to ćemo videti. Verovatno da to zavisi i od samih prijava preko kojih su naši građani aplicirali za određenu vrstu vakcina. Danas smo već imali obavezu da prosledimo prema Ministarstvu zdravlja i spisak zaposlenih koji su se opredelili za rusku vakcinu. Tako da, obzirom na te instrukcije koje idu iz našeg ministarstva, očekujem da već u bliskom narednom periodu, možda i pored dodatnih doza kineske vakcine, stigne ruska vakcina, a za ovu prvu koja je već potrošena, jesu to bile male količine te Pfizerove vakcine, nadam se da će i ona biti dostupna našim građanima. Dr. Ilić je također naglasio da se obustavlja vakcinacija protiv sezonskog gripa koja je organizovana početkom oktobra, jer je u ovom trenutku primarna vakcinacija protiv COVID-19. Podsjećamo, svi zainteresovani građani za vakcinaciju mogu da se prijave preko portala e-uprava ili pozivom jedinstvenog call centra 0800 222 334. Građani će sutra vakcinu protiv koronavirusa moći da prime na jednom od tri punkta na zatvorenom bazenu u Pirotu. Punktovi za masovnu imunizaciju na zatvorenom bazenu biće otvoreni od sutra od 8 do 18 sati. Predviđeno je da se na tri formirana punkta svakog sata vakciniše po 7 građana. Prema instrukcijama koje smo dobili od Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, a normalno i po instrukcijama Batuta i Zavoda za javno zdravlje, je da 6 do 7 ljudi se vakciniše na sat vremena, tako da je kapacitet ta tri punkta na zatvorenom bazenu 220 ljudi dnevno, u zavisnosti od potreba i zainteresovanosti građana. Ako ima veći broj prijavljenih građana, mi ćemo da aktiviramo normalno i punkteve u domu zdravlja, tri punkta koji će biti u svakom trenutku u pripravnosti. Prema spiskovima prijavljenih na portalu e-uprava, volonteri call centra u Pirotu pozivaće građane u popodnevnim satima i zakazivaće termin vakcinacije. Tako će se svakodnevno praviti raspored imunizacije. Apeluje se na poštovanje zakazanih termina kako se ne bi stvarale gužve. Građani odgovore na pitanja ili nedoumice o vakcinaciji mogu da potraže i pozivanjem gradskog call centra na broj telefona 010 305 556 od 10 do 14 sati. Građani moraju da znaju, kada prime prvu dozu vakcine, oni nisu zaštićeni od koronavirusa. Oni treba da dobiju otprilike za 3 nedelje drugu dozu vakcine, pa tek 10 dana po dobijanju druge doze se stiče imunitet. U ovo vreme je znači potrebno maksimalno ispoštovati sve one preventivne mere o kojima mesecima pričamo. Nošenje maske, fizička distanca. Znači, molim građane da poštuju raspored vakcinacije. Ukoliko su sprečeni da dođu, oni će obavestiti volontera koji će imati uvid, tako da mi napravimo dobar raspored, jer to će biti preduslov za uspešnu vakcinaciju. Svi u jednom trenutku će dobiti vakcinu, ali je bitno da ljudi poštuju unapred zakazane termine kako bi se na vakcinalnim punktovima ne bi stvarala nepotrebna gužva. To ne znači da neko ko dođe i zateče se da neće biti vakcinisan. Hoće, ali apelujem na ljude da se strpe i da čekaju poziv iz call centra. Imunizacija se obavlja u skladu sa definisanim procedurama. Pacijent popunjava upitnike, mora da se obavi pregled lekara, da se utvrdi da li ima kontraindikacije ili ne, da se osoba vakciniše i nakon toga je preporuka, i to mora da se ispoštuje, da nakon vakcinacije građani ostanu u tom prostoru 20 do 30 minuta, eventualno zbog neželjenih reakcija koje svaka vakcina, ne samo ova, može da da. I sada pozivam građane i kao lekar i kao neko ko je sad na ovom mestu pa je zadužen za ove poslove koordinacije da se odazovu vakcinaciji, jer bez masovne imunizacije nema nam spasa od korone. Trenutno se obavlja vakcinacije kineskom Sinopharm vakcinom. Kada budu isporučene vakcine ostalih proizvođača, pozivaće se građani u skladu sa odlukom koju su naveli u prijavi. Moguća je promjena odluke o vakcini za koju su se ranije izjasnili.
Za vakcinaciju se prijavilo još 257 zaposlenih u zdravstvu, to je saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, a prema podacima Zavoda, virus korona potvrđen je danas kod još 7 osoba iz Pirota i 3 iz Bele Palanke. U opštoj bolnici Pirot je od posljedice infekcije preminuo jedan pacijent, navodi se u saopštenju. Na PCR analizu danas je poslat 21 bris iz okruga. U Pirotskoj bolnici leči se 19 bolesnika. Postepeno se smanjuje broj hospitalizovanih i smrtnih ishoda, kažu iz Zavoda. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu je nesigurna, ali stabilna. U Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici je nesigurna sa tendencijom pogoršanja. I dalje neophodno poštovanje svih preventivnih mera apeluju epidemiolozi. Prema zvaničnim podacima, u posljednje 24 sata preminulo je još 19 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, a od posljednjeg preseka stanja u zemlji registrovano je 1646 novoobolelih, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Testirano je 10.511 osoba. Na respiratorima je 175 pacijenata, dok su ukupno hospitalizovane 4.924 osobe, navodi se na sajtu covid19.rs. Smanjuje se broj novoobolelih, a u skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja, okružne bolnice postepeno izlaze iz COVID sistema. U Pirotskoj bolnici trenutno su aktivne dve COVID jedinice. Kako se zbrinjavaju pacijenti u Pirotskoj bolnici, kako se odvija taj proces izlaska iz COVID sistema, čućete u narednim minutima. Vanja Mijalkov razgovarala je sa direktorom opšte bolnice Pirot, doktorom Goranom Petrovićem. Poštovani gledalci, vreme je za gosta Hronike. Kao što znate, Pirotska opšta bolnica je u COVID sistemu. Da li će i još koliko biti? Koliko osoba je trenutno na lečenju od COVID-a u našoj bolnici? I o broju preminulih danas razgovaram sa direktorom ove regionalne zdravstvene ustanove, doktorom Goranom Petrovićem. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama što ste došli da prenesemo našim gledajucima najnovije informacije, odnosno najnovije podatke koji se tiču njih, a koji se tiču organizacije rada opšte bolnice Pirot. Prošle nedelje na sastanku direktora COVID bolnica u Ministarstvu zdravlja doneta instrukcija da lagano okružne bolnice izlaze iz COVID sistema u skladu sa epidemiološkom situacijom i u skladu sa prelivom pacijenata, odnosno trenutnom situacijom koja je u bolnici. Što se tiče naše opšte bolnice Pirot, mi smo kada smo ušli u COVID sistem formirali na trećem i četvrtom spratu 6 COVID jedinica. Trenutno smo svedeni na samo 2 COVID jedinice, što je jako pozitivno za nas, jer se ovaj talas epidemije lagano privodi kraju. Sukcesivno smo počeli još od prošlog ponedeljka, a posle instrukcija Ministarstva zdravlja i malom jačim tempom da vraćamo bolnicu u normalno funkcionisanje, tako da sada skoro 3/4 pacijenata, preko 60-70 pacijenata trenutno imamo ne COVID i imamo samo 18 bolesnika koji se vode kao COVID bolesnici, odnosno pacijenti koji se već privode, njihovo lečenje privodi kraju. Evidentno je smanjenje broja preminulih od COVID-a u opštoj bolnici. Pa jeste, u proteklih recimo 7 dana bilo je dana kada nismo imali ni jednog preminulog ili po jednog. Igrom slučaja juče bilo 2 preminula pacijenta, to su uglavnom stariji pacijenti 39-49 godište, tako da realno gledano nekih velikih iznenađenja nije bilo, da kažemo, da ljudi iz punog zdravlja. Sve su to uglavnom bili teži, složeni pacijenti sa značajnim komorbiditetima, što srčana slabost, operacije na srcu, na zaliscima, što bubrežni bolesnici, dijabetičari i još razne druge bolesti, onkološki pacijenti, dijalizni pacijenti, sve su to pacijenti koji imaju značajne komorbiditete, čiji je imunni sistem znatno narušen, a ova bolest je samo doprinela tome da jednostavno oni izgube bitku sa tom bolešću, odnosno da izgube svoj život. To znači da oni nisu preminuli samo od COVID-a, već sa COVID-om? Pa to je večita dilema koja je sada ostala i gde trebamo da, šta je osnovni uzrok smrti, da li je osnovni uzrok smrti COVID ili je osnovni uzrok, prateći uzrok smrti COVID. U mnogim slučajevima tu ostaje granica nedorečena. Mi imamo instrukcije da one pacijente koje lečimo u COVID-u i koji preminu prijavljamo Ministarstvu zdravlja,
na posebnim tabelama gde se notira godište, gde se notira datum prijema, datum smrti i gde se notiraju svi mogući komorbiditeti. Pretpostavljam da će u nekom narednom periodu biti urađene analize koje će nam pojasniti tu priču koliko je ljudi stvarno umrlo iz punog zdravlja od COVID-a, a koliko je ljudi umrlo više zbog komorbiditeta nego od samo COVID-a. Kada se očekuje sam izlazak bolnice iz COVID sistema, kao što ste malo pre rekli, tu ima priprema još uvek i evo da čujemo da li bolnica i sada ima svu neophodnu opremu, kako zaštitnu, tako što se tiče i respiratora i kiseonika. Pa, Ministarstvo zdravlja je dalo nalog, kao što ste imali prilike da čujete iz drugih medija, da najpre iz COVID sistema izađe ortopedija na Banjici zbog vremenskih prilika jer se očekuje povećan priliv pacijenata. Iz tog razloga smo mi najpre razdvojili hiruški sektor, posebno je sada ortopedija ima, se nalazi na svom mestu, hirurgija se vratila na svoje mesto i to je bila prva promjena koju smo uradili zatvaranjem trećeg sprata. Prethodno da bi ostvarili te uslove za ponovno vraćanje na svoje mesto hirurgije i ortopedije, mi smo vratili psihijatriju i neurologiju. Od ponedeljka su otvorene grudno odelenje, otvorena je urologija i otvorena je pedijatrija i sada se trudimo da do kraja nedelje oslobodimo i interno odelenje i vratimo interno odelenje na četvrtom spratu da bi mogli da funkcionišu i oni u skladu sa svojim obavezama i sa potrebama naših pacijenata. Direktore, počela je i vakcinacija u celom svetu, pa i u Srbiji. Zdravstveni radnici su među prvima primili vakcine. Kakve situacije u opštoj bolnici u Pirotu? To je prosto na svakom zdravstvenom radniku donekle i lična odluka. Po vašim nekim predviđanjima, da li će se većina zdravstvenih radnika zaposlenih u opštoj bolnici vakcinisati? Pa trenutno su kružili spisku i da tako kažem za Pfizerovu vakcinu, 104 zdravstvena radnika je primila vakcinu, sada je stigla u Zavodu za javno zdravlje i kineska vakcina, trenutno imamo prijavljeno 20-ak naših radnika i takođe prave se spiskovi za rusku vakcinu koje ćemo naknadno dostaviti Zavodu za javno zdravlje radi trebovanja doza. Na ovaj način, otprilike, ja očekujem da će najmanje 150-200 radnika opšte bolnice Pirot biti vakcinisano, s tim što moramo imati u vidu da određeni radnici moraju da sačekaju najmanje 2 meseca od pozitivnosti da bi stekli pravo na vakcinu. Znači, mnogi ljudi koji su bili pozitivni, a njih u ovom talasu je bilo skoro 100-tinak, svi oni moraju da sačekaju vremenski period za vakcinu. Rekonstrukcija opšte bolnice je u toku, prva faza rekonstrukcije, kako napreduju radovi? Pa na prvom radnom sastanku kada je bila prezentacija šta je planirano, šta je urađeno, možemo da kažemo da je i pored ovih vremenskih uslova 90% stvari realizovano. Ja se nadam da će rekonstrukcija teći svojim tokom i da ćemo mi ispuniti ono što je zadato, odnosno što je u ugovoru sa izvođačem radova, da u roku 200 dana bude rešena ta prva faza. Izvođači radova su u toku prošle nedelje bili i obilazili bolnicu, očekujemo ove nedelje da ponovo prođu i da lagano počnu da rade svuda gde mogu da rade. Znači, radi se poliklinički deo, kompletno rešenje krovne konstrukcije, radit će se peti sprat, to je nedovršeni sprat, jer je bolnica 2000. godine dobila krov, da tako kažemo, ranije bila ravna ploča, pa je sve to prokišnjavalo, i radit će se terasa oko ginekologije, znači svi su to spoljni radovi gde ne iziskuje nikakav problem ili poremeće rada opšte bolnice Pirot. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i na ovim informacijama. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste najnovije informacije iz opšte bolnice u Pirotu. Moj sagovornik je bio direktor ove ustanove, dr. Goran Petrović. Mi ćemo svakako u narednim danima nastaviti da vas izveštavamo o svim detaljima koji su vezani za naš zdravstveni sistem i naše zdravstvene ustanove. U toku je izrada plana razvoja grada Pirota za narednih 7 godina. Zbog aktualne situacije, sastanci stručnjaka uključenih u izradu ovog dokumenta održavaju se online. Za izradu krovnog dokumenta razvoja Pirota za narednih 7 godina formirani su koordinacioni tim i radne grupe po definisanim prioritetnim oblastima. Prioriteti su, znači, najpre unapređenje javne uprave,
unapređenje društvene delatnosti, infrastruktura i životna sredina i naravno privredni razvoj. Uradili smo te SWOT analize, znači po oblastima, definisali prioritetne projekte, još uvek je to znači radna verzija, ali znači kad bude finalna verzija nacrta ovog dokumenta, on će svakako biti dostupan javnosti na komentar u vidu javne rasprave i na kraju naravno Skupština je ta koja daje saglasnost na ovaj dokument. Održano je najpre nekoliko sastanaka uživo, ali se zbog pandemije sada održavaju online. Moram da priznam da je mnogo otežavajuća ova okolnost, znači nema zamene za živi kontakt i živu diskusiju, bez obzira na modernu tehnologiju i to znatno usporava izradu ovog dokumenta. Odluka o izradi plana usvojena je na sednici Pirotske skupštine u oktobru. Rok za izradu ovog dokumenta je 8 meseci. I ove godine Ministarstvo poljoprivrede izdvaja 25 milijardi dinara za direktna davanja poljoprivrednicima. Podsticajnih sredstava ima za sve oblasti poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede 30. decembra prošle godine objavilo je uredbu o visini direktnih podsticaja u poljoprivredi. Prema rečima savetodavca Poljoprivredne savetodavne stručne službe Zorana Nikolića, novčana sredstva ostaju na istom nivou kao prošle godine. To su podsticaji koje oni dobijaju na njihov uplatni račun za ratarsku proizvodnju i za stočarstvo. Tu su uključene još i podsticaji, da kažem uslovno, i to je stočarstvo na neki način pčelarstvo po košnici pčela. Najveći deo tog kolača se isplaćuje za podsticaje po hektaru. Negde skoro 10 milijardi, negde 5 milijardi i 800 miliona opredeljeno za podsticaje za umatičena grla po svim vrstama životinja, zatim tu je premija za mleko sa iznosom negde oko 4 milijardi i 400 miliona. Što se tiče tovnih junadi, tova, jagnjadi i tako dalje, tu je opredeljeno negde oko 3,5 milijarde i ostatak ide na krave dojilje, na krave za proizvodnju teladi za tov, nešto ide za neke regrese i tako. Posebno atraktivni poljoprivrednicima su podsticaji koje država daje po hektaru ili grlu. Po hektaru dobijaju 5200 dinara, da će u stočarstvu kod govedarstva dobijati 25.000 dinara po umatičenoj kravi, pričam ovako žargonski kako oni to zovu, inače to su podsticaji za kvalitetna priplodna grla. U ovčarstvu i kozarstvu imaju 7.000 po umatičenom grlu, znači za ovce i koze. U svinjarstvu, mada to nešto kod nas i nije, Bog zna, zastupljeno, vrlo malo možda, 15.000 dinara po grlu za krmače i nerastove umatičene i dobijaju još 800 dinara, da ne zaboravimo pčelare, 800 dinara po košnici pčela. Država daje 15.000 dinara po grlu za tovnu junad, 2.000 za tovnu jagnjad ili jarad i 1.000 dinara za tovljenike u svinjarstvu. Nikolić ističe da značajna sredstva za podsticaje u poljoprivredi izdvaja i lokalna samouprava. Fond za poljoprivredu prošle godine izdvojio je 58 miliona dinara iz budžeta. Dnevnik Dragoljuba Jovanovića novo je izdanje istorijskog arhiva u Pirotu. Dnevnik Jovanovića objavljen je u 4 toma. U dnevniku Dragoljuba Jovanovića, istaknutog Piroćanca na političkoj i naučnoj sceni Srbije u prvoj polovini 20. veka, obrađena su njegova 3 životna perioda. U prvom delu je obrađen period od 1915. godine do 1918. godine i period 1932. i 1933. godina kada je Dragoljub Jovanović po prvi put bio u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. Tako da on tu opisuje te svoje doživljaje, najpre one bratne, tu je već bio i, kako kažem, momak, prva zaljubljivanja, druga tri toma su, dakle, obuhvatila period od 1962. do 1973. godine, gde je već Dragoljub Jovanović sasvim povučen u svoj svet, gde više nije niti politički, niti naučno aktivan. Poslednji period prikazan u dnevniku nije koristila ni Nadežda Jovanović u svom delu Život i sloboda bez straha, za koje važi da je kruna srpske istoriografije o Jovanoviću. Ovo četvorotomno delo značiće i istraživačima, dodaje Vidanović. Dnevnik je priredio dr. Momčilo Isić. Isić je pokušao integralno, znači, da prenese sav tekst koji je, kako je Dragoljub pisao, i naravno i taj pravopis tog vremena. U sva 4 toma više od 1000 imena se javljaju i gospodin Isić je uložio ogroman trud da u fusnotama za svako ime da kratku biografiju, što je zaista jedno ogromno bogatstvo koje će za istraživače nositi ova publikacija, pored naravno tog osnovnog teksta koji je sam po sebi veoma zanimljiv. Suizdavač dnevnika je Jovanovićeva porodica sa kojom arhiv planira i objavljivanje njegove doktorske disertacije.
Stigli smo do sportskog bloka. Posle Ivana Dokića i Gorana Vlaovića, Pirotski radnički dobio je još jedno pojačanje. Reč je o Željku Trifunoviću koji igra na poziciji desnog beka. Bonus je igrač. Prošao je fudbalsku školu Novosadske Vojvodine. Beli u subotu igraju prvu trening utakmicu sa Dubočicom u Leskovcu. Utakmica počinje u 12 sati. Prva trening utakmica u Pirotu je 30. januara kada radnički dočekuje ekipu budućnosti iz Popovca. Prozivkom igračica koju je juče obavila trener ženskog rukometnog kluba Nina Tošić počela je priprema rukometašica za nastavak prvenstva Prve lige Istok. Ženski rukometni klub Pirot je na bogojavljenje počeo pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Prvom treningu prisustvovalo je 20 rukometašica. Priključene su i neke devojčice iz mlađih kategorija. Posle obraćanja legendarnog Saše Pančića Panse, plan pripreme iznela je trener ekipe Nina Tošić. Problem im zadaje činjenica da se još uvek ne zna kada će prvenstvo biti nastavljeno. Prijela im je možda ova pauza. Ja se samo iskreno nadam da to neko obaveštenje koje smo mi dobili ranije, da prvenstvo počinje zadnja nedelja februara, odnosno kolo koje je bilo odloženo i da u martu krene prolećni deo prvenstva. Međutim, sad smo nešto bili dobili obaveštenje da se to nešto planira u aprilu. Mi smo pisali neki dopis žalbu, da tako kažem, kolege, dosta njih se to pobunilo, je to ipak velika pauza. Oni su juče imali neki sastanak, mi svakog trenutka očekujemo neko obaveštenje. Što se mene tiče, okupili smo se i spremamo se kao da će prvenstvo krenuti te zadnje nedelje februara i da imamo dovoljno vremena za pripreme. Sve igračice iz prvog dela prvenstva su na okupu. Ekipa će trenirati u hali Kej. Ženski rukometni klub Pirot je jesenji prvak, pa su jasne i ambicije. Mi smo pre svega jedna iskusna ekipa, vredna i radna, što se videlo na terenu i naravno nadamo se tom prvom mestu koje će sa sigurnošću, mogu da kažem, i osvojiti. Naravno i mi se nadamo tom prvom mestu i u prolećnom delu prvenstva. Pripreme kao za svaki sport, pripremni deo je najteži za svakog igrača, to je suvoparno trčanje, tek kasnije dolazi lopta, ali to mora da se pregura taj pripremni deo. Prvotinke Ivana Savić i Ivana Ćirić paralelno sa prvim timom rade i kao treneri mlađih kategorija. Neki od devojčica su priključene prvom timu. Priključili smo devojčice iz škole rukometa, tačnije koju vodimo Ika Ćirić i ja. Njih 10 je došlo ove godine i nadamo se da će stasati, da će zaigrati zajedno sa nama. To je nama i cilj da podmladimo pre svega prvu ekipu. Isto tako hoću da se nadovežem da Ivana Ćirić i ja radimo sa mlađim kategorijama u pedagoškoj školi ponedeljkom i sredom. Ja sam Svetlana Filipović, došla sam iz škole rukometa i drago mi je da treniram sa svojim trenerima i drugom decom. Hoće li ovo biti naporno, da li se plašiš ili si željna dokazivanja? Pa volim da treniram i možda, mislim da će biti naporno, ali mogu. Da. Na početku priprema radit će se na sticanju kondicije, a potom sledi rad sa loptom. Planirano je i nekoliko trening utakmica, a kada će one biti odigrane, zavisi od konačne odluke Saveza o tome kada će prvenstvo biti nastavljeno. Svi u klubu se nadaju da će to biti poslednji vikend u februaru. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da će sutra preko poštanske štedionice biti isplaćena redovna novčana nadoknada nezaposlenima za decembar prošle godine. Privremena novčana nadoknada za decembar 2020. onima koji žive na teritoriji i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biće isplaćena u petak, navodi se u saopštenju. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Naša naredna informativna emisija je Dnevnik 2 od 20:30. Želim vam prijatno večer.